Gradska organizacija Lige socijaldemokrata Vojvodine u Zrenjaninu zahteva izmenu zakona o bezbednosti u saobraćaju, odnosno izbacivanje odredaba o registraciji priključnih mašina. Vojvođanski i zrenjaninski poljoprivrednici suočavaju se sa velikim kaznama zbog činjenice da zakon nije regulisao registraciju priključnih vozila, to je mašina. Ovo je još jedan, da kažemo, atak na paore koji su iz godine u godinu meta neodgovorne politike naše države prema agraru, koja predviđa da se zemljoradnici smeju kažnjavati, jer nemaju registrovane priključne mašine. Slični primjeri su već se desili, a štete su merene u više hiljada dinara, pojedinačno poljoprivrednika, zato što kod njih dolazi do toga što zakon nije regulisao šta je poljoprivredna mašina, šta je vučno vozilo. Gradska organizacija Lige socijaldemokrata Vojvodine u Zrenju, u kojem je prema zvaničnim podacima najviše aktivnog stanovništva angažovano prerađivačkoj industriji i poljoprivredi i u kojem preovlađuju poljoprivredna proizvodnja, očekuje brzu reakciju vlade i usvajanje predloženih izmena zakona. Upozoravamo da je najznačajniji prirodni resurs Zrenjanin poljoprivredno zemljište koje se prostire na preko 110.000 hektara i zauzima preko 83% teritorije grada. Podsećamo da je Strategijom razvoja poljoprivrede i ruralnog razvoja Zrenjanina usvojeno za period od 2012. do 2022. godine predviđeno da su strateški ciljevi povećanja konkurentnosti poljoprivrednih gazdinstava, poboljšanje kvaliteta života ruralnog stanovništva i promovisanje i uspostavljanje partnerstva svih zainteresovanih strana u oblasti poljoprivrede.